skupili smo se prije 5 godina, a dobili ime po đurđevačkim pejskima, Hrvatskoj Sahari. Organiziramo likovne radionice u čast našega sugrađanina, generala Mladena Markača i darujemo likovne radove u gradove prijatelje. Priređujemo izložbe slika, pisanica, božićnih jaslica. Sudjelujemo u humanitarnim akcijama, njegujemo tradiciju i običaje, čuvamo zaštićenu kulturnu baštinu i obogaćujemo kulturni život našega grada i naše domovine. Mi smo Pejski art Đurđevac.